Udruženje Makedonaca u Pirotu Beli Mugri tradicionalno je organizovalo veče makedonskih nacionalnih jela u holu Doma vojske. Nama je, pored onoga što je pripremljeno da se vidi, da se proba, znači pored degustacije makedonskih jela, da se vide i ručni radovi žena, jedan od osnovnih ciljeva pre svega druženje i stvaranje neke dobre atmosfere među našim sugrađanima i na ovoj našoj manifestaciji. Udruženje postoji 11 godina, kaže Aleksovski. 24. decembar 2008. je znači formirano, ove godine će biti punih 11 godina. Aktivnih članova koji, da kažem, svraćaju skoro svakog četvrtka je između 20 i 30. Povremeno je to oko 50. Na izborima smo imali prošle godine negde preko 100. A u 100 se dodaju članice, u stvari iz Dimitrovgrada, kojih je između 20 i 30, nisam siguran u taj podatak, zato što se menja neke odlaze, neke dođu. Uglavnom, eto, to je to brojno stanje za naš region. Ova manifestacija organizovana je uz podršku grada Pirota i Nacionalnog saveta Makedonaca iz Pančeva.